svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo. U njemu je sve lepo, u njemu je sve nežno, u njemu se sve raduje. SSA, SSA, BPA. Pozdravite moga tatu,
alata, nema ni zanata, tako kaže moj tata. Bez alata nema ni zanata, tako kaže moj tata, tako kaže moj tata, tako kaže moj tata. Ečke, tečke, dve su mečke, and a little lad, uprtile baku u šarenom džaku, i od zgora sa čakora snele na pazar. Ispred grada iznenada lovac jedan ljut preseče im put, puška brum, mečke drum, a iz džaka viklu baka enci menci mur, izgore vam tur. Abrakadabra čiribiribu, dum duri dum duri dum duri du, abrakadabra čiribiribu, dum duri dum duri du. Neka tvoje oči svakdan milosti omotre na nju, a uši tvoje sluči glas njene molitve. Obraduj delima njenih ruhu i svakim rodom njenim, da ti spovede klanjući znači tvoje veliko nažavšene ime, a te zložu uvijeske dana svoga života. Tebe himno peve sve sve nebeske tvoje slava, Otci i Sin i Svetoga Duha, sada i veke veke veke. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospode koji vladaš, ti si stvorio čovjeka po svojoj slici i obličio mu u kući mu večni život. Zatim kad je otpao zbog greha, nisi ga prozreo, nego si uredio spasenje sveta Hristovim oplaćenje. Ti izbavio dražije grobovanje, primio u svoje nebesko carstvo i ovo što si sam sastao. Otvori njene umne oči da bude ozarena i prosvećena tvojim evanđeljem. Učini da se sveti anđeo pridruži njenom životu, da izbavi od svake vražje napasti od susreta sa zlih od demona koji napada u sred dana od svih maštanja, istira i zmije, svakog i zlog i nečistog duha skrivenog i ugnježdenog u srcu njenom. Amen. Istira i zmije, svakog zlog i nečistog duha skrivenog i ugnježdenog u srcu njenom. Amen. Istira i zmije, svakog zlog i nečistog duha skrivenog i ugnježdenog u srcu njenom. Duha nečistote, duha lakomstva, laži, koje dejstvoje po nauci đavolje i učini je da bude ćerka svetlosti i naslednica večnih tvojih dobara, da živi po tvojim zapovestima, sačuva nepovređeni pečat, održi haljinu neokaljanu, stekne blaženstvo svetih u carstvu tvome, blagodaću milosrđem čovekoljublje i jedinorodnoga sina tvoga sa kojim si blagosloven, sa presvetim blagom, životvornim tvojim duhom, sada i uvek i u vekove, vekova. Amin. Da li se reče sada neće djelati njegu svih pečnih i svađu da služe u ovom svijetu možnosti njegove. Da li se odričeš satana za njegovu njegovu svih kresnih njegovu i svako da služe u ovom svijetu možnosti njegove? Da li se odričeš satana za njegovu svih kresnih njegovu i svako služe u ovom svijetu možnosti njegove? Jesi li se odrekla satana?
Jesica drekla se, jesica drekla se, u njega. Da li se sjedinio s Kristom? Sjedinio se. Da li se sjedinio s Kristom? Da li se sjedinio s Kristom? Jesi se sjedinio s Kristom? Vjerujem u njega. Vjerujem u cara i Boga. Verujem u jednoga Boga Otca, Svedržitelja, Tvorca neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog, u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog, od Otca rođenog pre svih vekova, svetlosti Boga i Svijetog od Boga i Svijetog, rođenog i stvorenog, jednostavnog Otca kroz Boga i sve postalo, radi nas i ljudi, radi naše spasenje, Sinom sve nesa, ova plodio se od Duha Svetoga i Marije Djeve, postao čovek koji raspet za nas u vreme Pontija Pilata, strađe bio pogreben, koji vaskrsa u treći dan po pismu, koji se vazdao na nebesa, sedi sa desne strane Otca, koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja. U Duha Svetoga, Gospoda, životvorno koji od Otca ishodi, koji se sa Otcem i Sinom zajedno pošte, zajedno slavi, koji govori u kroz proroke, u jednu svetu samom prijatnostavstvu crkvu, ispovedom jedno krštenje za opuštenje grehova, čeka vaskrsenje mrtvi, život budući veka. Amin. Jeste se sjedinio sa Hristom, veruješ ti njega, u njega, cara. Jeste se sjedinila sa Hristom, veruješ ti u njega. Verujem u njega kao cara i Boga. Jesli se sjedinila sa Hristom, veruješ li u njega. Poklonimo se, klanjam se, Otcu i Sinu i Svetom je Duhu, Trojici, jednosušnoj i nerazdeljivoj. Neka je blagosloven Bog koji hoće da se svi ljudi spasu, dođu u poznanje njegove istine, svakda sada i uvek i u vekove vekova. Gospodi pomoći. Čovjekoljubivi care, dođi sada silaskom svetoga duha i osveti
vodu ovu. Daj vodu spasenja, blagoslov Ivara, dam blagoslov učinju za nje, popadio se danu svećenja. Sredstvo koje slobađa greha obranio do bolesti i pokljeno za demone, ne pristupačno za protivničke sile, ispunjeno anđelskom moći. Neka beže od nje, oni koji na srčinu su svi sazgo, jer tvoje ime priznao gospodinu slavu strašno za protivnike. Neka zamenje krsta Tvoga, sate sve neprijateljske sile. Amin. Neka se pod znakom krsta Tvoga satru sve neprijateljske sile. Amin. Neka zamenje krsta Tvoga, sate sve neprijateljske sile. Amin. Mir svima. Mir okovi Tvojemu. Hvala sva Gospoda priklonite. Tebi je Gospodi. Neka je blagosloven Bog koji prosvećuje aleluja, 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 aleluja. Neka je blagosloven Bog koji prosvećuje sveće svakoga čovjeka koji dolazi na svet, svakoga sada i uvek i uvek i uvek i uvek. Pomazuje se Dete Božije putem radosti. Iskrsenje buši tela, uši. Vidi, parfemčić. Tebe vole parfem. Ruke tvoje smrišene i sazdašene. Ovo je voda porečena, zapovesna, svojna. Vrbo, voliš te da se kupaš? Uzmite kumč ovako ispod miške i držite iznad vode. Ovako, ovako, ovako. Ovako. E, stanite tamo, tamo stanite. E, ovako držite iznad, e tako, ovako malo. Krštava se, raba Božja darira ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin, svakda, sada i u veke, u vekove, vekova. Amin. Proširite, proširite peške prikodnike, cijelo Bože. Oblači se rava Božja darija, opisu pravde, Otca i Sina i Svetoga Duha. Sada i u veke, u vekove, vekova. Ode drugi poda. Thank you.
blagoslovenje darova se služiteljci svoje zbogljenje i vrijeme koje ću ulažiti u ponovnom rođenju. I Gospode, blagovoli na sveto svoga lica vas da si u njenom srcu. Štit njene vere sa čovjeka pred vjesom namada, odreću te propadljivosti koje su nje odjenu očuvanjeno sve njenom odvarjeno. Blagoslovenje su svojom žažovaj njoj, ne povredi duhovni pečat milosti budi njoj i nama po veliku milosrdu svome. Jer je blagosloveno i proslavljeno tvoje prečasno i veličanstveno ime, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Krštena si, prosvećena si, osvećena si, i do pomazana si, univerna si, i na oka, Sina, Svetoga Duha. Amin. Jerusalimsko dobro i sve dane svoga života, jer te i priliči svaka slasti poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetom Duhu, sad i uvek i vekove, vekova. Postrizava se, Dete Božje, dana, u ime. Čekaj, da bo, brzo izgledo. U ime Otca, kaži komu amin. Svetoga Duha. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj. Molimo nas u sliči. Pomiloj, Gospodi, pomiloj, Gospodi, pomiloj, Gospodi, pomiloj. Još se molimo za zdravlje svojeg Božih, novokrštenog deteta, Marije i njene kume, ime Suzane, Hristos odskrse iz smrti, smrti u smrt po pravi sušnju u grobi život darova. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu, nije Hristinu, nije vijek vani. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Ome koji smo odbili ovom Hristu i Jordanu, da naše spasenje Hristu i istiniti Bog naš, zdravstvo što mogu na sve priče svete matere, časno sam u prviđu Hristitela i ono da svi svete sluni, spasa vas kao blag, milosti Bog, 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 roditelja, kumova, svih vas, ovaj okupljeni ovaj veliki i radosni dan, da je Boži blagoslov vratio svi dan njenog života, da bude živo, zdravo, svječni, blagosloven na mnoge ljeta. Amin, Boži da. Vajstinu Vaskrs.
neko da... da... Neko samo da... Thank you.
do sveta, da se Boži neka buče, neki buče vesela. Čeka treba ovo buče, nek se ovo svega, a se da mi nosi od srca, neki buče vesela. Buče puno sreće, puno sreće i me se ne oda.
ostani ljubom, jednom je neko, odavno neko, ugrani tu na svjetiku. Kupi na te, vidi me prate, kasi na život, ostani. Thank you.
sreća svim, tvoje noće da prostanemo, neke sreća ljubavi. Tvoje noće da prostanemo, neke sreća ljubavi. Sreća ti rođendan, sunce mu je dan.